Zato je počast ko na Allahovom putu bude napadnut, udaren, uboden, ranjen, ubijen. To su sve. Znači, ako je Allah radi to dozirio, neko nam poslao poruku prije dva dana, kaj sve si živ, ko vjernici ne umiru, sve to sad ima. Istighfar. Znači da je istighfar uzrokom da Allah subhanahu wa ta'ala roba sačuva od vatre, od džehennema i ono što vodi oprostu. A kaže Jalla Shanu, ma kana Allahu mu'adhibahum, Allah subhanahu wa ta'ala nije kaznio, a oni su istighfar činili. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Riječ astaghfirullah, gospodaru oprosti mi, gospodaru. Zašto kad kažemo assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, nakon od najodabranijih ibadeta namaza, tri puta astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Oprosti mi gospodaru, učinio si dobro djelo, bio u namazu i ibadetu Allahu, onda srcem progovorite riječi gospodaru oprosti mi. To treba svaki klanjač da kaže, ne čekajući da je onaj naglas to bid'at čini, pa kaj Allahumma ente naglas. Svako za sebe pojedinačno, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahu oprosti mi, oprosti. A onda svako za sebe kaže Allahumma ente salam, Allahu ti si spas, va minke salam, i od tebe je spas. Tebarek te ja del dželal. Zar trebamo čekati da neko drugi za nas to govori? To svaki rob koji Allahu se obraća mora sam za sebe da izgovori i kaže, ne neko drugi. Znači to je sunneta poslanika sallallahu alaihi wa sallam.